Jer su, jer je došlo u hadisu kod imama Muslima, kod Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sa osam rekao, inni lem uba'ath, inni bu'istu, inni lem uba'ath le'anen, o innema bu'istu rahmeten. Kaže, ja nisam poslan da proklinjem, nego sam poslan kao rahmet. Znate li da će kad je rekao ovaj poslanik sa osam rekao? Ko zna? Oni su njemu rekli, ja Rasulullah, ud'u alel mušrikin, kaže Allah poslaniče, dovi kaže protiv mušrika. Kaže, ja nisam poslan, kaže, da proklinjem ljude, ja sam poslan kao rahmet. Kaže, ja nisam poslan da ja dovim protiv, ja sam poslan kao rahmet. I dovio je sahih protiv nekih od njih i nju se morcuje koji su ubijeni na bedru, kako kaže jednu Mesaud, vidio sam i kako se jednog vuču i bacio burcu. To je njih skupina koji su bili najveći oko njih, ali protiv drugi kaže, ja nisam kad je poslan da dovim protiv, kad ja sam poslan kao milostiv. To je daje, znači, koji hoće ljudima milost. Pa čak i ako su mušrik, nema veze, ja hoću ti, ja sam tebi poslan, ja tebi trebam dostaviti, pa ako dovim protiv tebe, ako te proklinjem, ako te blatim, ako te vređam, nema toga ništa, nego ja hoću da ti dostavim. Pa ako vidim da nema ništa od tebe, pa onda da kažem, da učinim dovu, nesmetano, međutim, da čovjek uloži sve na tome putu. Pa je tako činio poslanik, sallallahu alaihi wasallam. Međutim, danas šta je problem? Ljudi se zakače, nađu jedan hadis, iskopa jedan hadis, poput hadis, u kome se kaže da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, ko se bude pozivao na one džahilijetske običaje, neka uhvati svojim ustima stido mjesto svoga oca. To je jedan hadis koji je došao u kome poslanik hoće da pokaže šta na pogrdu paganskih čega. Običan. Dođe danas daji koji matara lupa po internetu i kaže, vidite, kaže da nije dajao, misli da je dajao, nije dajao, sve samo umislio da je dajao, nije dajao. On nema ni je, na tačka nije, on nema daje, nikako. Ali umislio je sebi da je daje. Pa kaže, vidite da je poslanik, sa osam rekao, da može se šta? Tako da je tako govorio i tako da je. Pa uzme taj hadis sebi i radi po njemu i ne ostavi na zemlji živa roba koji mu napraše da mu nije taj hadis primjenio na njemu. U svakom pogledu. Dobro. Živio. A gdje su drugi ajeti? I tovar hadisa da i pišemo ovdje po džami, ne bi, ova džami bila tjesa, ne bi mogu ispisati nikako, koji govori o lijepom ahlaku, o lijepom moćnim prema muslimanima, lijepoj riječi, o čuvanju jezika, o nevrijeđanju muslimana, o nabraja i do sutra, ljudi pisali posebna djela. Ibn Abi Dunija ima posebno djelo koje zove Samtu wa hifzul lisan, šutnja i čuvanje jezika. Posebno djelo u kome je sabrao predaje koje ukazuju koliko je vrijedno čuvati jezik svoj. I ti su uhvatio jedan hadis, koga bilježi Musuni, bilježi ga Dijal Makdisi, bilježe ga Imam Nesai i drugi, neki su prigovarili lancima, neki su slabiji, neki su bolji. U globalu hadis može proći. Ali gdje su svi drugi hadisi? Gdje je hadis da poslanik sa osam kaže, da je rekao za el-beza min el-đefa, el-đefa u finnar. Hadis je rodostojan. Da su ružne riječi, da je ružni vulgarni izrazi, da takve stvari završava u džahennem. Takav se hadis zaboravio i zaboravio svu skupinu drugih hadisa, ali se našao jedan hadis koji tebi odgovara. I to je znači osobina novotara. Osobina novotara je da uzme jedan hadis i kaže, ogledaj. Hadis, kažu novotari, došao je poslanik sa osanem i rekao, Ebu Bekr, kaže, Ebu Bekr, kaže, zatvori, kaže, vrata da spominjemo Allaha jedan sah. Kako da spominjemo? Da se uzljuljamo nas dvojica skup. Spominje to hadisu, kako se spominje Allah? Nije. Nego se uzme taj hadis. Svi drugi zikrovi koji spominje način kako je poslanik sa osanem zikrio, da je skrušeno zikrio, da nije dižao svoj glas sa zikrom, da je zabranio ljudima da uče Kur'an na glas u džamija, nekome da zikre, daje. Sve se to maknuo u stranu, a su jedan hadis koji je nejasan, tako isto je ovo. Kaže, poslanik je rekao to i to prema, da se uradi tako s tim čovjekom. A svi drugi hadisi, ajeti koji, pa zar to nije ono o čemu se govori, minune bi bazil kitabi u tekfuru ne bi bazil. Hoćete li vjerovati u jedan dio knjige, a zanemarite drugi dio knjige. To je to. Uzmeš jedan hadis ili jedan argument i po njemu radiš. I to hadis koji odgovara tvojim strastima živi. To je taj hadis. Što nisi slučajno uzeo hadis, ja nisam poslan kao Bulgaran. Što nisi kojim slučajem zalutao, pa taj hadis uzeo. Nek su uzeo hadis koji odgovara tvojoj duši. To je, braćo, pogreda da čovjek uzme
jedan argument, a da ne sakupi sve argumente koji govore po toj temi, pa ćeš vidjeti onda jeli, gdje si, šta si, vidjet ćeš koliko je poslanik svakog puta upotrebio, koliko su to ashabi i kako je to ulema upotrebljavala, i je li to tako upotrebljavala, i otvori knjige na kojoj fikha i knjige hadisa, koliko je ljudi spomenuo taj hadis. Ako nađeš za 5 godina traženja po knjigama, ako nađeš 20 knjiga da spremi na taj hadis, ja te u glavu poljubim, čelo. A nađi hadise o lijepom ponašanju u ahlaku, pa ćeš vidjeti da su tomovi knjiga. Nađi mi jednu knjigu na 5 stranica koja je ispisana o ružnom edebu ili ahlaku, ili kako da se izrazi. Da čovjek bude grub sa ljudima kada sa njima raspravlja. Nađi mi jednu knjigu. Da je neko napisao kako je to od sunneta. Jednu mi knjigu nađi. A ja ću te naći hiljade tomova donijeti da ćete ugušiti sa njima koji govore o lijepom ponašanju, o lijepom edebu, i tako dalje. Razumijete, braće? I onda čovjek uhvati se za tu jednu stvar koja je tako kazana u određenim okolnostima, da se ukaže na pogrdu određena stvar. Nikako da se to primjenjuje među ljudima, među muslimanima, u protivnom, šta su svi drugi hadisi u kojima poslanik sa osadem potrište da čovjek se lijepo izražava. E ovo je, braće, stvar na koju moramo svi obrati pažnju, jer sunnet poslanika je kompletan. Nećemo uzimati jedan hadis, a napušta drugi hadis. Mi kako prihvatamo da je taj hadis vjerodostojan i kažemo da je kazan u jednom svjetlu i na određeni način i za određenu skupinu i da ukaže drugi stvar, tako su drugi hadisi došli. Pa je pogrešno uzeti jedan hadis i napraviti ga menheđom svoga života, a ostaviti 100.000 drugih hadisa koji njemu šta? Kontriraju. Pa onih 100.000 hadisa nije moglo napraviti, nije 100.000, evo. Nije toliko, ali 1000 hadisa, da kažemo. 1000 hadisa, nisi sa 1000 hadisa uspio sebi napraviti menheđ, niti sa 50 nije bitno, a uspio ti napraviti jedan hadis. To je sigurno neispravno prepogrešno. Među muslimanima, znači, mora biti lijepa riječ, mora biti etika, mora biti edeb. I zato je, znači, ulema govorila, kažu, učili smo edeb 20 godina, pa smo, kaže, onda učili znanje. A 20 godina uči edeb, pa onda uči znanje. I ko ne uči edeb, vidi se šta radi. U tome je problem. Niste učio edeb i došao, uzeo znanje bez edeba i onda se vidi šta radiš. Niko ti hurmeta nema i niko kod tebe časti nema i ničija krv i ničiji metak i ničija čast nije. Dobro, u ovom slučaju govorimo o časti, čast ničija nije sveta kod tebe. U svačiju čast možda imati. I kaže ulema, jedan je od njih govorio svome sinu, kaže, sine, učini, kaže, da ti bude edeb kao brašno, a da ti znanje bude kao so. Kad praviš šleb, koliko ide više brašna ili soli? Kako, kod koga, jel? Ide više brašna, jel tako? Stotinama puta. A šta ovaj rekao? Učini da ti bude znanje kao šta? So. A da ti bude edeb kao? Pa vraćaj, kad imaš edeba, puno. A malko znanja, Allah u tome da ne bereke. To se raši. Tako da, čovjek treba uzeti, znači, od toga edeba, mora uzeti, jer protivno, ako nemaš edeba sa majkom i otcem, ne možeš uspjeti. Sa porodicom, sa društvom u kome živiš, s kim hoda ćeš da zgoraš, moraš imati edeb. Vi znate kako je Ebul Walid, kada je došao, Utbe ibn Rebija, kada je došao kod poslanika, pa mu rekao, kaže Mohamed, ako je ovo što je napalo na tebe, kaže, ako su džini, kaže, kazna, mi ćemo tebe, pa ako je, poslanik se jedin šuti. Šta li znači da vam danas ako dođe i da kaže, a šta si pustio tu gradurinu? Kakav se malo? I se pogledao u gledalo, i se vidio gdje živiš, bo? Vidiš oko sebe ljude, kako su kulturni, civilizovani. Vidiš kakav si ti i tvoja žena. Allah zna što bi sa njim bio. Je li tako? Poslanik, u što ga poziva? Znači, u kufur ga poziva, ostavi to Muhammeda, ako su to džini, riješno, mi ću tebi dovesti doktore. Muhammede, kad nisam završio, ja Ebul Walid. Jesi li kao Ebul Walid, to je otac Walid, to je nadimak njemu. To je kao da imamo brata, na primjer, koje ime, šta ja znam, ne znam. Ime, pa on voli da ga neko zove, ime mu Kenan, on voli da ga zove ljud Keno. Ha, on kaže, dobro, Keno, završi. To je najblaži izraz što može biti. Kaže, jesam, pa mu je počeo učiti. Ajte i surel fusi. Od početka, dok nije došao do riječi Allah, da je barak na tala, fe ina aradu, fe kule inzertukum sa'ikaten, misle sa'ikati, adim na semu. A ako oni se okrenu i ne budu htjeli, onda ti kaže, ja vas upozoram, munjom, gromom kojim je upozoren, adi se. Pa je stavio ruke na... Prekini, kaže Muhammed, dosta više, molim te više kare pišiti. I
pobjegao. Kada je došao Kurešijama, kažu, tako nam Allaha, vraća se Ebu Lelid, kaže sa licem, kakvim nije otišao kod Muhammeda, drugačije. Kaže Ebu Lelid, da nisi primio islam slučaj. Da nisi slučaj kada je primio islam. Odmah ga šta? Provali da je to utjecalo na njega. Saslušaj čovjeka, neka ti kaže, pogovori, priča, blati u red, izvrši se, mogu ja kazati, poslušaj te odmah. Jer na drugi način nećeš postići svoj cilj. Pa tako je radio poslanik. E sad onda možemo uzeti, na primjer, i tako je dala bila poslanika, uvijek je bila blagost, snježnost, s kim god je radio, tako se obraćao. I ti sad nađeš tamo jedan hadis da je negdje poslanik, sasvim nekoga, hajde kažem otres, jednog čovjeka, rekao ovaj, ili nije mu dao emanet, ovaj, koga je on tražio, nije htio da mu oprosti i tako nešto, i ti se uhvatiš za to. A vamo stotine ljudi, hiljade slučajeva, gdje je poslanik, sam izlazio na lijep plaći, na blag način govorio ljudima, ti uhvatiš jednu tu predaju i držiš te. To je, braćo, ganjanje strasti. Kada hoćeš čovjek da nauči, braćo, znanje, prvo mora naučiti, pa onda odabrati mišljenje. Razumijete? Prvo čitaš, i onda dođeš do čega? Do mišljenja. Kod nas je pogrešno. Ja imam mišljenje i sad za svoje mišljenje tražim šta? Argumente. To je problem. Pa ja imam mišljenje da ja trebam tako raditi. I onda tražim sebi, kopkam po sunnetu, ne bili našao nešto što će ovaj podržati moje mišljenje. Pa ako nemam iz sunneta poslanika, onda bar ne bi našao nekoga od uleme tamo da je nešto kazao i spomenuo i tako da. Ljudi se, kaže, okretali od Ebu Hanife, nisu se lamili Ebu Hanife, nisu... Našao si možda jednog učenjaka, primjer, ako si našao da je tako nešto uradio. A hiljade drugih učenjaka i stotine hiljada kroz umet, koji su Ebu Hanife samo pohvalno govorili, to je zanemario. Ali si našao šta jedno koji je? Slijediš strast, ne slijediš strast. Tako na vas slijediš strast. To je strast. Jer ti da si htio biti pravedan i realan, ti bi kazao, valjda je jedan čovjek, ne znam ko da je mimo poslanika, sa osrme, čak i Ebu Bekr da je, i vamo stotine hiljada drugih ljudi koji su od hajre, od bereketa, u kojima je znanje i din i takva, pa nije od, ovaj, od pravde da je odabere mišljenje jednog čovjeka. Mimo poslanika, sa osrme. Tako da je ta, braćo, realnost je i pravda je velika stvar. I kad je, i neće je čovjek u svome srcu aktivirati, i da mu ona bude vodilja kroz života, da mu Allah navede bereketa i u njegovom vremenu, i u znanju, i u njegovoj davi, u svemu živo. A neće čovjek uraditi suprotno tome, a da ne bude gdje god najde da bude zaustavljen. Gdje god najde da bude zaustavljen. Allah te barak, hvala da nas kod je na pravi put, da nas pouči pravom znanju sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da popravi stanje muslimana danas u cijelom svijetu.